Dobar dan, poštovani gledalci. Ja sam Elna Šut, a vi gledate Dnevnik 1. Vijesti dana. Zbog neriješenog načina finansiranja, danas zadnji siguran radni dan za radioteleviziju Bosne i Hercegovine. Predstavnički dom državnog parlamenta razmatra izmjene izbornog zakona koje se odnose na integritet izbornog procesa. Najmanje 50 osoba je ubijeno, a desetine su ranjene u izraelskom bombardiranju sjevernog i južnog dijela pojasa Gaze. Nakon godina čekanja i neizvjesnosti u Tuzli konačno otvoren centar za autizam, prvi ovog tipa u Bosni i Hercegovini. Da je financijsko stanje na radioteleviziji Bosne i Hercegovine zaista ozbiljno, te da ovom javnom emiteru slijedi gašenje, ako se ne uspostavi drugačiji način raspodjele RTV takse, nadležne javnost upozorio je generalni direktor BHRT-a. Vremena više nema. Dosadašnji ugovor o naplati RTV takse u Federaciji Bosne i Hercegovine na snazi je do nedjelje 31. decembra. Radnici i menadžment strahuju od najcrnjeg scenarija, potpunog mraka. U potpuni mrak javni servis, kako sada stvari stoje, dovešće entitetski emiteri. U državi Bosni i Hercegovini nema jedinstvenog načina naplate RTV takse. Radiotelevizija Republike Srpske, koja od 2017. godine ima poseban ugovor o naplati RTV takse, sa poštama Republike Srpske ni jednu marku ne prebacuje BHRT-u. U federaciji problem postoji jer entitetski emiter ne poštuje član 23 zakona o javnom RTV servisu i nezakonito na svoj račun gomila novac od RTV takse koji mu ne pripada, dok televiziju Bosni i Hercegovine ostavlja u dubokom minusu, iako realizacija programa federalne televizije zavisi od BHRT-a koji ispunjava svoje obaveze. BHRT i dan danas kao vlasnik ove zgrade iznajmljuje svoje prostore radio televiziji federacije za koje ona ne plaća nikakva sredstva i pored toga daje im usluge, dakle tehnike, studijske, kamere, sve ono što je potrebno da bi se program proizvodio. U toku ovih 6 godina, kada podvučemo crtu kako su se kretale stvari sa naplatom takse, možete to dobiti crno na bijelo. Računica pokazuje da je Radio Televizija Republike Srpske nezakonito, dakle, zadržala 52 miliona 800 hiljada konvertibilnih maraka, Radio Televizija Federacije 19 miliona 830 hiljada, a da je BHRT u minusu za sav taj period od 72 miliona 600 hiljada maraka. Sa ovakvim načinom i odnosom u poslovanju BHRT ne može više obavljati svoju funkciju. Ono što traži jeste uspostava finansijski samoodrživog javnog RTV servisa, koji je jedan od ključnih uslova za punopravno članstvo Bosne i Hercegovine u Evropsku uniju. Dosadašnja prelazna rješenja dovela su do toga da su dva entitetska javna servisa jako bogata, jer su načinima naplate RTV takse koji nisu potpuno zakoniti utrošili ogromna milionska sredstva koja im po zakonu ne pripadaju. Ukoliko bi BHRT potpisao aneks, odnosno nastavak ugovora pod istim uslovima, kako je to bilo zadnjih 6 godina, to bi značilo kraj ovog javnog servisa. BHRT rješenje vidi u tome da novac od RTV takse iz federacije bude uplaćen na njihov račun, a garantuju pravičniju raspodjelu od dosadašnje. I tu je problem, jer nelegalno rukovodstvo federalne televizije ne pristaje ni na što manje od toga da sredstva koja im ne pripadaju zadržavaju samo za sebe. Nažalost, mi svoje probleme u zadnje vrijeme rješavamo na sudovima, kako sa federalnom, tako i sa RTRS-om, da ne bi tu bilo nikakve zabune. A ovaj prijedlog naplate i drugačijeg raspodjele takse je na stolu bio i prije 1,5 dana, dakle, kad je prethodna vlast bila u pitanju. Tada smo imali veliki sastanak od premijera Novalića, kada je na neki način rečeno da će se od tog perioda drugačije distribuirati, pravednije, zakonitije ova sredstva, kako bi se pomoglo između ostalog BHRT-u. Ni tada to rukovodstvo federalne nije prihvatilo. Pojedini ministri u Vijeću ministara Bosne i Hercegovine podržavaju novi način raspodjele RTV takse. Edin Forto, ministar prometa i komunikacija, u čijoj nadležnosti sistem javnog RTV emitiranja, ponovio je stav BHRT-a ispravan i zakonit. Sam je uputio instrukcije Elektroprivredi Bosne i Hercegovine i vladi federacije na koji način riješiti ovaj problem. U skladu sa državnim zakonom o javnim servisima, sva prikupljena sredstva bi se trebalo uplaćivati na jedinstveni račun
Moje mišljenje je da to mora ići na račun BHT-a, državne televizije, koja je onda u skladu sa zakonom i po jasnoj formuli koja je u državnom zakonu navedena, da raspoređuje ta sredstva dalje. Jako nam je važno da zadržimo stabilnost javnih servisa, važno nam je da se institucionalno riješe stvari. Nismo baš oni koji, nismo birali menadžmente tih preduzeća pa da možemo implementirati svoje politike. Pokušavamo biti medijator tih procesa, kolega Forto se zaista jako trudi da se kroz taj sistem naplate RTV takse, odnosa koji su vrlo komplikovani, odnosa RTRS kome koliko duguje, koliko su federacija i BHRT. Razgovarao sam i sa ljudima i sa jednog i drugog servisa da malo čujem njihove informacije. Učinit ćemo sve što možemo da se stabilizira rad javnih servisa jer je jako važan za medijsku scenu. Svi dosadašnji revizorski izvještaji ukazuju na to da je mandat upravnog odbora i rukovodstva federalne televizije istekao prije 10 godina. Za to vrijeme, iako legalni i zakoniti radnici BHRT-a rade u teškim uslovima, plata nije korigovana posljednjih 15 godina. Danas se strahuju od potpunog gašenja dok rade svoj posao na opremi staroj po 40 godina. Znaju kako je raditi bez zdravstvenog i penzionog osiguranja, pa otuda strah da ponovo ne dođu u situaciju da rade, a ne primaju plaću. Stoga posljednji apel svim nadležnim za spas preko 800 radnih mjesta. Ono što trebate znati jeste da je BHRT isto kao pacijent koji je na respiratoru, da su radnici BHRT-a kolateralna šteta maćehinskog odnosa države prema svojoj instituciji. Vrlo bitno je napomenuti da 60% radnika BHRT-a ima primanja koja su manja od 800 konvertibilnih maraka. Ako uzmemo u obzir da je potrošačka korpa u federaciji i u Bosni i Hercegovini gotovo 3000 konvertibilnih maraka, onda možda možete shvatiti u kakvom se stanju, u kakvom su stanju naši novčanici i na kako mi uz pomoć čega izdržavamo svoje porodice. Danas je posljednji radni dan siguran za BHRT i nada da će u Elektroprivredi Bosni i Hercegovine biti potpisan ugovor o nastavku saradnje o naplati i raspodjeli RTV takse kako to zakon propisuje. Zastupnički dom na hitnoj sjednici u hitnoj proceduri razmatra prijedlog zakona o izmjenama i dopunama izbornog zakona Bosni i Hercegovini. Predlagač SDA prijedlogom koji je na tragu onoga što je visoki predstavnik očekuje, predviđeno je uvođenje novih tehnologija kako bi se unaprijedio izborni proces te spriječile eventualne izborne prevare. Ima li šanse da ovaj prijedlog bude usvojen, pitamo našu Selmu Boračić-Mršu. Upravo tako, Elma, evo u toku je pauza na sjednici Zastupničkog doma Parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine, sudeći prema raspoloženju zastupnika koji su prethodna dva sata raspravljali o opravdanosti hitnosti procedure prijedloga izmjena i dopuna izbornog zakona Bosne i Hercegovine, reklo bi se da se može očekivati da će zastupnici podržati ovaj SDA-ov prijedlog izmjena izbornog zakona. Naime, protiv hitnosti postupka bili su zastupnici iz SNSD-a i HDZ-a. Predlažem da prvo poslušamo izjave zastupnika. Iduće godine nam idu izbori, lokalni izbori, da bi se u skladu sa nekim najavama, odnosno planovima i potrebama, novi način, odnosno nove izborne tehnologije mogle pripremiti i provesti pilot projekat na lokalnim izborima, mi smo smatrali da je neophodno da što prije dođemo do izmjena izbornog zakona kako bi se omogućilo tim zakonima i provođenje između ostalog pilot projekta, a kako bi onda na osnovu toga za opšte izbore imali potpuno pripremljen izborni proces u kojem će biti korištene izborne tehnologije. I niko ne može ozbiljno da se složi sa hitnim postupkom izbornog zakona i sa ovoliko članova. Jedino, ako su predlagači, a oni koji danas podržavaju, mislili da je prepadanje od ovoga čovjeka koji sebe naziva visokim predstavnikom važno i da zato moramo imati hitni postupak. Ja obrnuto od toga mislim da baš to nije razlog. I da je to baš razlog da ozbiljno razgovaramo o izmjenama izbornog zakona. Dakle, nije moguće danas ovako raditi i usvojiti ovakav zakon. Imali su dovoljno vremena i vaše kolege u savjetu ministara da dođu sa svojim ovdje prijedlogom pa da raspravljamo. Ali nije ih bilo. Evo, nema ih ni danas, ih ovdje nema. Nije ih bilo ni na prethodnim sjednicama. I koliko to nama još vremena treba da razmišljamo? O izmjenama izbornog zakona, da. Hitna procedura, nipošto, ali izborni zakon,
koji će sadržati onaj meritum koji nam je važan u Bosni i Hercegovini. Zaštita svih izbornih prava, i kolektivnih i pojedinačnih, pošten izborni proces, a ne izborni zakon koji u 30 članaka proširuje nadležnost izbornog povjerenstva. Upravo u ovom tonu prošla je rasprava o hitnosti postupka među zastupnicima, optuživali su jedni drugi ko podržava izmjene izbornog zakona. Naime, prije 9 dana visoki predstavnik u Bosni i Hercegovini Kristijan Schmidt upozorio je i pozvao BH parlamentarce da po hitnom postupku u što kraćem periodu, odnosno do kraja godine, usvoje tehničke izmjene izbornog zakona. U suprotnom, kako je rekao visoki predstavnik, on će biti primoran da ih nametne. Mi ostajemo u zgradi Parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine pratiti dalji tok sjednice zastupničkog doma Parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine i detalje donosimo u našim narednim informativnim emisijama. Hvala ti, Selma. A o izmjenama izbornog zakona dan ranije u Domu naroda nije bilo riječi, iako je na izmaku rok koji je visoki predstavnik dao parlamentarcima da ga usvoje. Umjesto izmjena koje bi osigurale integritet izbornog procesa u budućnosti, rasprava se povela oko proteklih izbornih godina i rada Centralne izborne komisije. Delegati iz srpskog i hrvatskog naroda zatražili su smjenu članova Centralne izborne komisije uz ocjenu kako je to bitan preduvjet regularne provedbe narednih izbora. Imate pokušaj falsifikovanja, imate pokušaj remodelisanja izborne volje, imate direktno kršenje zakona i to samo u par mjeseci. Pa naravno, kako su izabrani, kakvi su, ništa drugo čovjek nije mogao ni nadati. Sadašnje središnje izborno prvenstvo je izabrano sukladno nalogu koju je napravila stranka Demokratske akcije i partneri u trenutku kad su imali dovoljnu većinu u Zajedničkom domu Parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine, mimo zakona, mimo ustava. Problem je u žalu onih koji su možda nekada ranije imali uticaj na ranije sastave Centralne izborne komisije, što tog uticaja više nema. Njihove političke stranke su ovjerene kod ovog središnjeg izbornog povjerenstva, kandidacijske liste su ovjerene kod ovog središnjeg izbornog povjerenstva i na koncu konaca nakon utvrđivanja i potvrđivanja izbornih rezultata, mandati su dodijeljeni istim ovim ljudima od strane ovog saziva središnjeg izbornog povjerenstva. S tim u vezi postavljam pitanje, ako mi nismo legalni, kako su legalni ljudi koji sjede u parlamentu? Povodom izjava predsjednika Republike Srpske Milorada Dodika, koji je najavio mogućnost odcjepljenja, iz OHR-a su poručili da je Bosna i Hercegovina međunarodno priznata država čiji su suverenitet i teritorijalni integritet zagarantirani Daytonom, Ustavom Bosne i Hercegovine i međunarodnim pravom. Istaknuto je također da entiteti nemaju pravo na odcjepljenje i postoje samo po osnovu Ustava Bosne i Hercegovine. Međunarodna zajednica također zadržava instrumente uključujući visokog predstavnika za podršku principima Daytonskog sporazuma. Političari u Bosni i Hercegovini bi umjesto da ugrožavaju proces evropske integracije trebali da se fokusiraju na pronalaženje rješenja i ne stvaraju probleme, saopćeno je iz OHR-a. Desetine su poginulih u novim izraelskim napadima širom pojasa Gaze. Izraelska vojska objavila je rezultate istrage ubistva troje Izraelaca u Gazi ranije ovog mjeseca. Zaključeno je da su ubistva mogla biti spriječena, ali da su vojnici postupili ispravno u skladu sa procjenom na terenu. IDF i Hezbollah nastavljaju razmjenjivati vatru. Na jugu Gaze je još jedno jutro provedeno tragajući za nestalim u ruševinama. Desetine su mrtvih u posljednjim izraelskim napadima na pojas Gaze, među metama je i grad Rafah na samom jugu. Pobjegli smo od granata i došli u sigurno područje. Vi ste nas slijedili ispaljujući rakete na sigurno područje. Onda smo trebali ostati u svojim kućama i tamo umrijeti. Zašto ste nam rekli da idemo? Oni su lažljivci. Članovi Hamasa danas bi u Kairu trebali pregledati egipatski plan za prekid vatre i okončanje rata u Gazi. Iz Hamasa poruka da su zainteresovani samo za trajna rješenja.
Potvrđujemo otvorenost pokreta za bilo kakvu ideju ili prijedlog da se kompletno i definitivno zaustavi agresija na naš narod u pojasu Gaze. Naš narod ne želi privremeno primirje, već kompletnu obustavu agresije. Želim potvrditi i da je upravljanje palestinskim pitanjem palestinska nacionalna odluka. Isključivo odluka palestinskog naroda i nećemo prihvatiti vođstvo koje dolazi na cionističkom ili američkom tenku ili uz njegovu zaštitu. U međuvremenu je izraelska vojska objavila rezultate istrage o smrti troje Izraelaca koje je njihov vojnik ubio u Gazi. Zaključeno je da su ubistva mogla biti spriječena, ali da su vojnici postupili ispravno u skladu sa procjenom na terenu. Grešku su priznali kada je u pitanju bombardovanje izbjegličkog kampa Magazi u kojem je ubijeno najmanje 106 osoba. Događaji od 7. oktobra i rata doveli su nas u brojne ranije nezamislive situacije i pred teške odluke koje komandanti i borci na terenu moraju napraviti. Propitivat ćemo se do kraja kada to situacija na terenu dozvoli, ali nastavit ćemo se boriti protiv okrutnog neprijatelja u Hamasu da postignemo ciljeve rata. To je bila greška za žaljenje, nije se trebalo desiti. Izbor municije bio je pogrešan. IDF je objavio i da je nastavljena razmjena vatre s Hezbollahom u Libanu. Oglašene su sirene za uzbunu na sjeveru Izraela. Ruske snage rano jutros izvele su serije napada raketama i dronovima na nekoliko ukrajinskih regija u kojima je najmanje 10 mrtvih i nekoliko desetina ranjenih. Pogođen je i Kijev. Oštećeni su brojni objekti, uključujući zgradu metroa korištenu kao sklonište. Ukrajinska vojska saopćila je da do sada nisu zabilježili toliko udara odjednom. Ukrajinski predsjednik Volodimir Zelenski objavio je da je Rusija prema procjenama danas lansirala oko 110 raketa u najvećem zračnom napadu na Ukrajinu i da je većina njih srušena. Bivši predsjednik SAD-a Donald Trump uklonjen je sa glasačkih listića za predsjedničke izbore u Maine-u, nakon što je ranije njegovo ime uklonjeno s listića u američkoj saveznoj državi Koloradu. Odluka se odnosi na republikanske predizbore u martu, ali bi se mogla odraziti i na konačne predsjedničke izbore u novembru naredne godine. Njega je s listića uklonila državna sekretarka Maine-a, čime je postala prva izborna zvaničnica koja je poduzela nešto slično. Nakon godina čekanja i neizvjesnosti u Tuzli je konačno otvoren centar za autizam, prvi ovog tipa u Bosni i Hercegovini. Koliko će to biti od pomoći osobama iz autističnog spektra i njihovim porodicama, provjerila je naša Maja Nikolić. Centar je proglašen javnom ustanovom, financirat će se iz proračuna vlade Tuzlanskog kantona. Za sada u početku tu će biti smješteno 14 korisnika sa 17 uposlenika, a ono što smo danas mogli čuti jeste da će se prostorni i smještajni kapaciteti širiti s obzirom da svakodnevno primaju pozive iz različitih gradova, ne samo Tuzlanskog kantona, nego cijele Bosne i Hercegovine. Ono što je važno napomenuti, a on poruke zapravo koje su se ovdje čule, jeste da djeca sa autizmom trebaju jedan ovakav centar i da ne bi bilo dobro da se završi sve na ovom svečanom otvorenju, nego da bude prepoznat kroz stalno financiranje kako vlade Tuzlanskog kantona, tako i drugih viših razina vlasti. Zadnje dvije godine djeca su bez maltene ikakve edukacije, rehabilitacije, boravili po kući. Pa da vam iskreno kažem, nisam nešto sama svjesna. Kako će biti, ali da znači, znači. U skladu sa budžetom sa kojim raspolažemo i sa 17 zaposlenika, ograničeni smo sa pružanjem usluga. Ukoliko to bude regulisano i odobreno u narednoj godini, mi ćemo širiti usluge, pružat ćemo individualne i grupne logopedske i defektološke tretmane. Želim da vjerujem da će zapravo centar biti, poslužiti svrsi, da će biti jedan snažan oslonac ovoj kategoriji naših sugrađana i naravno njihovim roditeljima. I samo ću još na kraju reći da Centar za autizam u Tuzli nosi ime po Mehi Sadikoviću, roditelju koji je još prije 20 više od 20 godina pokrenuo cijelu ovu priču da zaživi jedan ovakav centar kakav i trebaju djeca sa autizmom. Meho Sadiković je inače bio pokretač brojnih promjena, a također i borio se za prava djece sa autizmom. Hvala Majo.
A na donatorskoj večeri s ljubavlju hrabrim srcima, koja je sinoć održana u Banja Luci, humanitarni broj 1411 pozvan je više od 62.411 puta. Humanitarnu akciju podržala je vlada tog entiteta donacijom 100.000 maraka, a prikupljeni novac biće korišten za liječenje oboljelih pomoću matičnih ćelija. Planirano je formiranje registra dobrovoljnih davalaca matičnih ćelija. Veliki je to korak s obzirom na veliku primjenu matičnih ćelija u brojnim, ne samo hematološkim oboljenjima, nego i nekim drugim oboljenjima. Tako da je to prije svega veliki iskorak za pacijente, s obzirom da će na ovaj način se uvesti i transplantacija matičnim ćelijama, odnosno liječenje transplantacijom, a naravno primjenom matičnih ćelija. U Sarajevskoj vijećnici promovirana je edicija Historija Bosne i Hercegovine, izdanje u 6 tomova Instituta za historiju Univerziteta u Sarajevu. Edicija predstavlja prvu institucionalnu historiografsku sintezu u postdejtonskoj Bosni i Hercegovini. Riječ je o generacijskom projektu, kako ga autori nazivaju, na kojem su aktivno radili posljednje 2,5 godine, a posebna vrijednost djela je svakako to što su ga pisali domaći autori, odnosno 47 doktora nauka, 9 urednika, a stručno mišljenje na rukopis dalo je 11 recenzenata. Po prvi puta Institut za historiju Univerziteta u Sarajevu zajedno sa mnogim autorima, saradnicima iz čak 17 institucija na prostoru cijele Bosne i Hercegovine uhvatili su se u koštac ovakvog jednog projekta i sa zadovoljstvom evo danas prezentujemo javnosti da smo došli do kraja rezultate. Rezultat je 6 tomova, preko 2250 stranica naučnog teksta, sinteze koja govori o prošlosti Bosne i Hercegovine. U samom startu smo imali cilj da napišemo jednu sintezu koja će biti pristupačna svima. Ta sinteza se u ovom slučaju zasniva na dosadašnjim istraživanjima historičara, istraživanjima naših prethodnih kolega i u stvari trebala je da bude neka sublimacija dosadašnjeg saznanja o našoj bližoj i daljoj prošlosti, znači rezultat višegodišnjeg akumuliranog saznanja o našoj prošlosti. Publikacija tretira Bosnu i Hercegovinu od prahistorije do 2013. godine, kada je urađen posljednji popis stanovništva. Analizirali smo i kako je došlo do potpisivanja Dejtonskog mirovnog sporazuma. Ono što mogu da kažem da je možda i novo u ovome svemu jeste da smo analizirali i posljedice Dejtonskog mirovnog sporazuma. Na ovom tomu je radilo ukupno 7 autora. Najveći značaj ove publikacije jeste u tome da do sada u Bosni i Hercegovini nismo imali jednu sveobuhvatnu naučno utemeljenu studiju koji bi bio predstavljen kompletan historijski razvoj na današnjem prostoru Bosne i Hercegovine i objašnjene sve etape političkog, ekonomskog, kulturnog i svi drugi oblika razvoja na ovom prostoru. Realizacija projekta je potvrda naučno-istraživačkog kapaciteta i opravdanosti postojanja ustanova s decenijskom tradicijom kakav je Institut za historiju, ali i drugih 17 institucija iz kojih dolaze autori sinteze. Bilo bi to sve što su vam pripremili u Dnevniku 1. Hvala na pažnji i ostanite uz Radio Televiziju Bosne i Hercegovine.